Trzenie normalno! Povodom učestalih glasina da se doskorašnji komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane general pukovnik Antun Tus svrstao u snage suprotstavljene Jugoslaviji i Jugoslovenskoj narodnoj armiji, Služba za informisanje komande ratnog vazduhoplovstva izdala je danas saopštenje u kome se kaže da je general pukovnik Antun Tus dužnost komandanta ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane predao general potpukovniku Zvonku Jurjeviću 14. juna, a na osnovu ukaza predsjedništva Jugoslavije od 8. maja ove godine. Dužnost je, kaže se u saopštenju, predao na osnovu zakona o službi u oružanim snagama, pošto mu je krajem ove godine prestaje aktivna vojna služba. Ta propaganda, još dalje, koja je toliko intenzivirala u Jugoslaviji, da pokušamo našom stabilnošću i našom prostinom da je se suprotstaviti. Svega je svačega, evo vidjeli ste samo za generala Tusa šta je sve bilo. Te uopšteno, te prešlo vamo, te izo, te ministar, te pobjego, te šta ja znam, pa i na televiziji, ja sam dve emisije gledao, ti se ono, vidljive sa svašta, vamo, tamo. Ja vam mogu reći kad sam ja to rekao, telefonom, normalno to je ovdje, u Zagrebu toga nema. Jer tamo drugi medijumi, oni imaju druge probleme i tako dalje, druga pitanja su im tebi. On se izradio, sam se nije zapad, kaže, Bogu, kaže, šta im niste tome. I podrivao sve i rekao, kaže, bez obzira šta se radi u ovoj zemlji, on je na našem talasu i on je s nama. Odavde nijedna prava informacija ni o vrlo korisnim dejstvima vazduhoplovaca nije mogla izaći. Jednostavno to nije odgovaralo tim ljudima koji su uistinu takve stvari plasirali za javnost da zaštite generala Tusa. Mi u arhivi imamo u dokumentaciji sva ta obraćanja javnosti, recimo gdje se kaže da je general sada prebeg Antun Tus veliki Jugosloven koji je jačao borbenu gotovost jedinica i tako dalje. Upravo onda kada se znalo, pouzdano znalo da će on biti ustaški general. Hrvatski radio javio je sinoć da je general pukovnik Antun Tus imenovan za načelnika glavnog stožera oružanih snaga Hrvatske. Ta vest, kaže se u saopštenju informativne službe ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane, iznenađujuće je delovala na milijone čestitih jugoslovenski opredeljenih ljudi, ogorčila pripadnike ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane i njegove doskorašnje drugove i saradnike. Tim postupkom Antun Tus se svrstao u stroj protivnika Jugoslovenske narodne armije. Pripadnici ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane se ograđuju od ličnog čina generala pukovnika Antuna Tusa i osuđuju njegovu izdaju, kaže informativna služba komande ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane.
kako beže, mamu im jebem. Vidi, tu su. U danima kada su železničke kompozicije pune naoružanja koje se selilo sa zapada, pretovarane na usputnim stanicama, pilotima je bilo odobreno samo da ih nadleću i snimaju. Zadatak je bio sve snimke hitno dostavljati na analizu službi bezbednosti ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane, koja ih je dovoljno dugo zadržavala dok se kompozicija ne isprazni. Odmah nakon toga admiral Stane Brovet uputio je vrlo ozbiljno otvoreno pismo gospodinu Gregoriću, predsjedniku Hrvatske vlade, u kojem kaže: tražimo da nam se odmah vrati oduzeta oprema i naoružanje i očekujemo da ćete počinioce kazniti. Redu, ne vidim te. Vidim, ajde. Ovo je naredba komandanta ratnog vazduhoplovstva iz oktobra meseca, koja nikad nije zavedena i nikad nije potpisana. Tim naređenjem na nivou komande ratnog vazduhoplovstva formiran je Savet za informativno-propagandnu delatnost. Radom saveta rukovodi general-major Živan Mirčetić, a članovi saveta su general-major Radović Vojislav, pukovnik Rakočević Slobodan, pukovnik Vučinić Mirko, potpukovnik Ziher Marijan, dvojica zagonetnih likova iz ove grupe opera su Radenko Radojčić, rođen 9.7.1952. godine u Zagrebu. U nekim dokumentima se on zove Boris Levi, a izgleda da mu je pravo ime Radenko Radojčić. Drugo lice koje je iz Zagreba došlo i priključilo se grupi za psihološko-propagandni rad u komandi ratnog vazduhoplovstva je Slavko Malobabić, rođen 24. decembra 1951. godine u Vipavi, u Sloveniji, sa nepoznatim mestom prebivališta. On je u naredbi upisan kao Slavko Malobabić. U nekim dokumentima u komandi se zvao Vinko Alkalaj, a evo ovo su originalna lična karta i vozačka dozvola, gde se zove Sead Kopić. Za opremanje elitne ekipe za psihološko-propagandni rat i podršku nije se štedelo ni u prostoru ni u tehnici. Stavljen im je na raspolaganje prostor od 250 kvadratnih metara. Kancelarije su preko noći pretvorene u garsonjere, toaleti preuređeni u kupatila. Stigao je i kompletan studio sa montažom za televizijski sistem U-matic i za Super VHS, videokamere, satelitske antene, najskuplja oprema za fotografisanje i tonsko snimanje. U ovaj prostor, krcat računarima, telefaksima i studijskom opremom, ulazilo se samo sa propusnicom koju je izdavala sama opera. Posredstvom Ministarstva za unutrašnje poslove Bosne i Hercegovine danas poslije podne izvršena je razmjena dvojice najpoznatijih zatočenika, general-majora Milana Aksentijevića i kanačkog biznismena hrvatskog porijekla Antona Kikaša. Najprije je u popodnevnim satima Anton Kikaš sa još 25 zarobljenika iz Sarajeva odletio u Zagreb, a nešto kasnije iz Zagreba je general Aksentijević vojnim avionom sa zagrebačkog aerodroma odletio za Beograd. Popodneva tog dana kada je izvršena razmjena generala Aksentijevića i Antona Kikaša sam se nalazila u komandi ratnog vazduhoplovstva, odnosno u prostorijama službe za informisanje ili tačnije opere. Oko 5:30, dakle neka 2 sata pred početak našeg dnevnika, došao je njihov čovek sa materijalom za koji je rekao da je ekskluzivan jer je snimio izjave generala Aksentijevića, generala Jurjevića na Batiničkom aerodromu i čini mi se da je tu bila izjava još jednog generala, zapravo pukovnika Janjanina, koji je također bio uhapšen i sada razmenjen sa generalom Aksentijevićem. Naravno da sam odmah reagovala kao i svaki drugi novinar dnevnika i zainteresovala se da mi to dobijemo
Rečeno mi je da nema problema, ali da će to morati da se plati. Ja sam rekla da to nije uobičajena praksa i da mi nikada nismo plaćali informacije koje smo dobijali i od informativne službe ratnog vazduhoplovstva. Pozvala sam urednika Mike Komrakova, rekla mu da se nalazim u komandi, u službi za informisanje. On je naravno bio oduševljen da taj materijal uopšte postoji i tražio ga je po svaku cenu, rekao je požuri. Ja sam rekla dobro, ovde imamo uslove i mogućnosti da to montiramo, ću izmontirati i proslediti, ali postoji jedan problem, ljudi iz službe za informisanje traže